Allah Đelešanhu poslao je Muhammeda alehi selam da ljude poduči mudrosti i olakša im dunjalučki život. Od svojih sljedvenika nije tražio ništa što ne mogu podnijeti. Govorio je, Allah Đelešanhu me nije poslao da budem grub i da otežavam, nego me je poslao da podučim i da olakšavam. Podučavajući ashave, savjetovao im je da ne pretjeruju u vjeri i u izvršavanju vjerskih propisa i govorio im je Čuvajte se pretjerivanja u vjeri. Zaista je on je prije vas upropastilo pretjerivanje u vjeri. Također je govorio olakšavajte, a ne otežavajte, obveseljavajte, a nemojte rastjerivati. Poštovani gledaoci i slušatelji radio televizije BIR, eselamu Alekum i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Poruka vjere, poruka dobra, u kojoj večeras razgovaramo o umjerenosti i pretjerivanju u vjeri sa mojim večerašnjim gostima i našim sagovornicima. Sa nama su Nevrez Efendija Hođić, Izet Efendija Čamđić i Mirza Efendija Mešić. Eselamu Alekum i dobro nam došli. Aleikum salam. Mirza Efendija Temelj svakog razgovora o središnjem putu islama i u ravnoteženosti i u vjeri obično se povezuje sa referencom na kuranski ajtu kojem Allah Đelešanuhu umet Muhameda alaihi selama naziva središnjim umetom, odnosno zajednicom sredine. Šta ta središnjost, odnosno umjerenost kojom nas Allah Đelešanuhu opisuje znači? To znači da gospodar svjetova i njegov poslanik Muhammed s.a.v. kroz naređene propise, kroz naređene odredbe, od nas straži da ostvarimo svoj insanijet, odnosno da kroz te propise potvrdimo svoju čovečnost, a to znači da smo bića od duha i tijela, da kroz te propise ostvarimo jednu um, ravnotežu, ja bih rekao, a to je prava rič za sve islamske propise između duha i tijela, mojih individualnih i mojih kolektivnih prava i dužnosti, između mojih želja i mogućnosti. Znači, mi znamo da imamo puno želja, ali kakve su mogućnosti u ostvarivanju na ovome svijetu. Zapravo, Allah Đelešanu u tim propisima sputava moju slobodu. To ne znači da ja prestajem biti slobodan čovjek, nego u smislu da tu taj višak slobode, ili tu relativnu, apsolutnu slobodu na ovome svijetu, žrtvojem rad pokornosti Allahu Đelešanu. Od nas Allah Đelešanu traži kroz propise, a kad nas naziva umetom središnjeg puta, da ne odemo ni u jednu krajnost. Mi ćemo reći političkim riječnikom ni ekstremno lijevo, ali Boga mi ni ekstremno desno, nego da se držimo centra što god to u, u ibadetskom smislu značilo, a to znači da se ne hrvemo sa vjerom. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže nema onoga koji se hrvo sa vjerom, a da ga vjera nije nadhrvala, znači da ne pretjerujemo u vjeri, da uh, naša braća i sese to krivu ne shvate. Što to znači pretjerivati u vjeri? Uh, to ne znači ako čovjek klanja beš vakat, pet vakata namaza, posti mjesec Ramazan, daje zekat, daje sadaku, obavlja hađ i tako dalje, nego da pretjeruje u vjeri i kroz to svoje pretjerivanje nameće takve stavove drugim, drugim ljudima i prije će takvim stavima odbiti druge ljude od vjeri nego što će ih, što će ih ovaj privoliti da krenu njegovim putem. Dobro, a da li je ta umjerenost, onda možemo li reći da je ona subjektivna, a ne objektivna vrijednost? Pa u ovom kontekstu da, subjektivna jeste i svaki, svako od nas ovdje u studiju i svako od o, braće se stara koji će nas slušati ima vlastiti, lični, individualni doživljaj vjerskih propisa. I mi dobro znamo da ne uživamo uvijek u namazu, ni u, u svakom danu posta, ni u hađu i u drugim ibadetima, nego da su to, da je to dar gospodara svjetova i da mi kroz to pokazujemo sve ljudske slabosti. I gospodar svjetova nam tačno govori gdje nam je mjesto. Tako ćemo reći, kroz tu umjerenost. Tako da je Muhammed s.a.v. često svoje ashabe upozoravao da u što se tiče ibadeta ne pretjeruju jer onda će u društvenim aktivnostima pretjerivati. Ona kao posljedica toga, vjerovatno će biti riječ o tome, onda imamo te ek ekstremne jel tako, onaj elemente koji naravno veliku štetu nanose i pojedincima, je tako, a Boga mi džematu, kolektivu i nama kao da. sedminicima umeta Muhameda, sallallahu alaihi wa e, se, Fendija, kada definiramo umjerenost, kada govorimo o umjerenosti, to je zapravo stanje između zanemarivanja i pretjerivanja. Ili bismo mogli navesti primjer da je u stvari između nepoželjnih osobina, škrtosti i rasipništva pohvalna umjerena osobina da režljivost odnosno između osobina kukavičluka i agresivnosti koje su nepoželjne umjerenost bi bila hrabrost šta bi bila umjerenost u vjeri i kako da nju označimo između zanemarivanja i pretjerivanja drugim riječima kako da postignemo umjerenost jele Uzvišeni Allah u kuranskom majetu ili više njih poziva nas na mjerenje, znači da, da, da mjerimo, kele vel zan. Poziva nas da ne zakidamo druge i poziva nas, sve je to u, u, u istom ajetu, poziva nas da ne činimo nered na zemlji nakon što je red uspostavljen. Ovdje na prvu moglo bi se pomisliti da se misli o isključivo materijalnim stvarima. Naravno da se misli jeli, i, i, i da ovaj poziv podrazumijeva da ljudi budu pošteni u, u, u vaganju. Daleko je lakše vagati materijalne stvari. Postoje, postoje vage koje, koje tačno izvagaju nešto što je materijalno, što je opipljivo. Vi ste spomenuli ove neke osobine ili ove neke krajnosti. To nije opipljivo. Kako to izvagati? Ono čime mi to vagamo u stvari jeste naš razum. Razum također može prevariti. Ukoliko nemamo dovoljno informacija o nečemu ili ukoliko imamo pogrešnu motivaciju, mi neke stvari možemo pogrešno izvagati. Kako ispravno izvagati? Vodeći računa ispravno ćemo izvagati ukoliko budemo vodili računa da ne načinimo štetu drugima. Znači, kada, kada se odlučujemo na nešto, kada procjenjemo da li je nešto dobro ili nije dobro, kada pokušavamo da nečemu damo uh, intenzitet jači ili slabiji, uh, uh, propitujemo se ili pitamo se uh, koliko to što činimo će nekoga zakinuti, da li će nekom štetu napraviti uh, kao i što moramo voditi računa, uh, da li će to izazvati nekakav nered? Znači, da li će uh, m, napraviti neku neravnotežu, da li će napraviti neki disbalans, a već je bio red, već je bio balans. Znači, ovo je ključno da, da, da se e, pitamo. I e, najveća je vrijednost, ja bih rekao, e, to prisustvo naše zapitanosti, e, našeg nastojanja, našeg htijenja da nađemo pravu mjeru, e, da nađemo, da nađemo e, pravi pravac, pravi put i tako dalje. Ako ne postoji naša zapitanost e, e, i ako se ne trudimo da odredimo pravu mjeru nečemu, onda ćemo vjerovatno otići u krajnost. Mi također moramo voditi računa da u, u, u nekim našim postupcima ne budemo fanatični. Islam od dijela traži da budu korisna, da, da produkuju nekim rezultatima. Ne možemo mi, spomenuli ste hrabrost, biti ludo hrabri, a unaprijed znati da od te hrabrosti niko nikakve koriste neće imati. Znači, mi možemo pokazati dozu hrabrosti ako postoji nekakva izvjesnost da će to koristiti nama, da će to koristiti društvu u kojem živimo. U tom slučaju se isplati, znači, evo, čak i žrtvovati se ili, ili nešto žrtvovati ako, ako će to rezultirati određenim pozitivnim posljedicama. Da, dakle, uglavnom introspekcija je najvažnija da prilikom postupanja u vjeri razmišljamo o konsekvencama naših postupaka. Da, da se pitamo. Znači, da se pitamo o, konsekvencama i da nastojimo uvijek da pronađemo najbolje rješenje, najizbalansiranije rješenje, da nađemo mjeru. pa sve je smjerom stvoreno. Uzvišeni Allah kaže inna kulle in halaknahu bi Mi smo zaista smjerom sve stvorili. Kada kada pratimo ovu riječ u Kur'anu, vidimo da uzvišeni Allah o ovu riječ mjeru spominje i u kontekstu recimo odmazde da ako se već vraća nekome jeli na, na, na učinjenu nepravu, da se to čini smjerom da se ne pretjeruje. Mjera se spominje i u kontekstu da su neki zli ljudi svaku mjeru u zlu prelazili. Mjera se spominje kada se govori o, o prirodnim fenomenima. Kaže se u jednom kuranskom ajktu rijeke kroz korita smjerom teku ili trava, odnosno zelje, rastinje na planinama smjerom raste i tako dalje. Mjera se spominje ili mjera se traži i u najobičnijim svakodnevnim aktivnostima kao što je jedenje i pijenje. Jedite i pijete, ali ne pretjerujte, jer Allah zaista ne voli one koji pretjeruju. Dakle, ravnoteža kao princip Božijeg stvaranja. Izvite Fendija, Kako se Ramazan bliži kraju, sve češće u javnom prostoru, a društvene mreže su megafonu svačioj ruci, sve češće se susrećemo sa citiranjem hadisa o tom je kako je poslanik Alehi Selam kazao kada bi vjernici znali kakve se vrijednosti kriju u Ramazanu, poželjeli bi da traje tokom cijele godine. Da budem iskren kao vjernik i kao školovan teolog, svake godine se radujem Ramazanu, ali se sa barem jednakim intenzitetom radujem i Bajramu. I ponekad sam osjećao kompleks ili nepotpunost u vjeri, jer se ne osjećam tugu radi odlaska Ramazana, niti želju da on traje cijelu godinu dok nisam shvatio, a vi mi pomozite ako sam pogriješio, jer poslani kaže kada bi ljudi znali, a to kada bi znali implicira da ne znaju i da neće znati, a ako ne znaju i neće znati, to znači i da ne mogu iskreno poželjeti. Može li se stvarno poželjeti Ramazan kao trajno stanje? Pa ja bih se s vama složio. Ja sam često, govoreći o Ramazanu, koristio taj hadis da naglasim da ljudski razum uopće nije projektovan, da kažem tako, da pojmi količinu Ramazanske blagodate količinu ramazanske blagodati. I kada bi ljudi mogli to vidjeti, a ne, a, ne mogu, a ne mogu, a ne mogu, poželjeli bi da to traje cijelu godinu. Ali ja stvarno ne znam nikoga. Ja nisam u svome životu sreo nikoga ko bi želio da Ramazan traje cijelu godinu. Dakle, ljudi to jednostavno ne mogu pojmiti. Allah Đelešanuhu poznaje naše mogućnosti. Da. I on od nas ni ne traži ništa što je izvan naših mogućnosti. On jasno kaže da nas nije niči ima obteretio što prevazilazi naše mogućnosti. Posjetit ću da su bili neki ashabi, čini mi se da je neko to spomenuo u nekom ranijem razgovoru, da su bili neki ashabi koji su htjeli više, koji su mislili da je to što oni rade malo, koji su htjeli od poslanika biti bolji. Pa kada postit ćemo čitavu godinu. Ne. Poslanik kaže, no pa saran, neće proći, ne može to. Ja sam poslanik, ali vidi, i postim i ne postim. Mislim, postim ono što moram, što je farz, nije upitno. A ovo je maksimalno, dakle, postoji neka maksimalna mjera. To je za izvaredne ljude, za izuzetne žrtve Davudov post. To je izuzetno, ali ne više od toga, više od toga ne može. Dakle, da se posti od 365 pola, to je maksimum koji, je, koji, koji bi bio dobročinstvo u postu. Prema tome, to to kvazi žaljenje, kvazi žaljenje da je prošao Ramazan, mani Arabi, to uh, ronjenje suza za Ramazanom Ajde. koji ode, iskreno da kažem ja u to ne vjerujem. To je gluma, da ne kažem glumatanje. To je... To je pokušaj da se skrene pažnja na sebe, jednako kao što je pokušaj da se skrene pažnja na sebe, otići u ramazanskoj noći na noćni namaz i to uživo na Facebooku emitirati, a sutra te nema na sabah. Dakle, naša vjera je radost. I ako tražimo mi sada neku, neku sredinu, to da je između zanemarivanja i pretjerivanja, onda najbolja riječ koja to treba da opiše jeste radost. Vjera je radost. Na početku ste citirali obveseljavaj, a ne rastužuj. Da. I, i olakšavaj, a ne otežavaj. Pa poslanik Muhammed Alislam kaže, kad god su ponuđene dvije stvari, uvijek sam izabrao lakšu ukoliko nije, ukoliko nije zabranjena. Je tako? Vidite, na mnogo mjesta Allah Đelešanu u Kuranu od nas traži to da idemo sredinom. Vela ah. teđ herbi salatike, vela tu hafit biha, web tegi bejne zalike se bilo. Ne moj previše glasno. To što pišu po društvenim mrežama, to je previše glasno, oni misle da skrenu pažnju na sebe. Nemoj previše glasno klanjati velia lađeleža. Vela tež herbi salatike. Ne diži svoj glas da te svako čuje Mar ja da klanjaš. Ne moj se ni krit. Ne eto. Nemoj se ni sklonjati s puta. Vjeru živi bejne zalike se bila. Između toga nađi put i tim putem hodi, tim putem hodi. Dakle, dakle ljudi, ljudi misle da se može eh, nafilati na fila, mogu li tako da kažem, i da se na taj način dostigne neki stepen, a da se elementarne vjerske stvari, elementarne vjerske stvari zanemare. Elementarna vjerska stvar je da učestvuješ u selu u akciji kad se popravlja put. Ja sam bio u jednom džematu na večeri Kur'ana. Puna džamija i ne samo džamija, pun harem. Došli ljudi na veče Kur'ana. Da slušaju učenje Kur'ana. Ja sam moj govor tim ljudima započeo ovako. Sutra ujutro u 8 sati ovdje pred džamijom se okupljamo da popravimo rupe na putu, da uredimo mezarje u selu, da podignemo ove ograde koje su se na put nagele i sjećemo ove ostruge što vise hoće da ugroze, ugroze naš put. Koliko će vas doći? Kažu oni da sjeta. Kažem ja, eto vam veče Kur'ana. Šta je veče Kur'ana? Ono sutra ujutro bi bilo veće Kur'ana. Ono sutra ujutro. Tako da ja mislim da zbog toga što nema dijela, što nema toga hoda, bejne zalike se bila, tim putem istine, zbog toga mi liječimo i umirujemo svoju savjest organiziranjem različitih manifestacija kako bismo kazali pa mi volimo poslanika. Vidite koje smo mi mevludove načinili u Rebiju levelu. Vidite vi koje smo mi manifestacije načinili jer je to potvrda naše ljubavi prema poslaniku. Na sabah dođu tri čovjeka a nedovoljene je broj i onih kod kuće, to je možda jednako zabrinjavajuće. To je između njih Ula. i Boga, neka to s Bogu Ramazanu račestir. dati njegov hak u onom obimu u kojem ga je Allah Đelešanu propisao. Ja imam običaj kad sa sobom o tome pričam, kažem Ramazan je bio, ja sam mu dao što je tražio i radostan sam da ide. Radujem se Bajramu, makar jednako kao i Ramazanu, a istina je da se radujem Bajramu više. Pa eto imamo u predajama da je Bajram radost. Ja. Bajram je jedna od radosti postača. Mirza Efendija, pretjerivanje u vjeri je često povezano sa različitim vrstama ekstremizma, neoharidžijske ideologije, nažalost tekfirenja, proglašavanja drugih muslimana, nevjernicima, odbijanja da se prihvati postojanje dvije istine o vjeri, a kamo li neke istine izvan, izvan islama. U stvari, pretirivanje u vjeri možemo imenovati kao jedan od razloga pojavljivanja i održavanja neprijateljstava među muslimanima. Da, to je kad muslimani svojim djelovanjem odu u jedan od ekstrema. Ja bih rekao kada emocije nadvladaju razum kada individualna prava nadjačaju kolektivna prava kada se vjera tumači bez znanja i bez iskustva to se nažalost desilo odmah nakon smrti Muhammeda sallallahu alejhi veselim i imamo jako tragične posljedice takvog savaćanja od čije posljedice i dan danas trpimo Dobro znamo, govorim o bistvu Osmana radi Allaho Hanu, o ubijstvu Hazreti Alije, pojava Haridžija, pa neoharidžijski pokret, a pa je u današnje vrijeme to takozvano tekfirenje muslimana. Mi dobro znamo hadis Muhamada sallallahu alaihi sallam u kome on upozorava da to ne radimo. Kaže, ako protekfirite muslimana, jedan od vas dvojice sigurno je nevjernik. Ti, ako si pod navodnicima pogodio, a ne znaš što se nalazi u srcu drugih ljudi, a ako nisi pogodio, taj, taj se kufr vraća na tebe. Mi imamo slučaj Halda Velida, koji je sedme godine po Hidži prešao na Islam i u jednoj svojoj vojnoj je ubio čovjeka koji je izgovarao šehadet. I to je došlo do Muhammeda sallallahu alaihi sallam koji je bio jako ljut i čak je govorio gospodar, ti mi svjedoči da se ja odrećem ovoga što je Halid ibn Velid uradio. Halid, zašto se to uradio? Pa kaže, on je u strahu od mene to počeo govoriti. Nije bio iskren. Jesi kaže, otvo... ne, ali on je rekao, jesi ti otvorio njegova prsa pa da vidiš jel je li on bio iskren. Jel? Znači, u smislu da je, da je osporio takav čin onaj Halida ibn Velida. To je ono naše prosuđivanje ljudima. Da li ja iskreno klanjam? Da li sam ja dobar musliman sa bradom ili bez brade? Da li... Sam, da li je meni, Bijanko, zagarantiran dženet, odnosno da li mogu ljude uh, svrstavati u džahene, ako ne, ne vidim, u safu, u džami, tako dalje. Ja mogu govoriti da su, ti ljudi čine greške, da su griješnici, ali niko mi ne dozvoljava da ja te ljude proglasim nevjernicima. Mi dobro znamo, učili smo kroz FIK i druge predmete i u medresi na fakultetu, da osobe koji ne klanjaju, ne poste, ne daju zekat ovaj su veliki griješnici, ali dok se ne odreknu Kelime šehadeta ne smijemo ih prolašavati i smatrati nemuslimanima. Ponavljam se, ovo što sam rekao, nekada kod nas su emocije jače nego mudrost i, i zbog tog pogrešnog razumijevanja vjere pravimo štetu svojoj vjeri. Možda u ovom kontekstu da spomenem bitku na Uhudu. Hmm. Zašto? E, Poslije sjajne bitke, pobjede u bitci na Bedru, Mekelije, mušljice su napravili koaliciju i krenuli se osvetiti za Bedr. Došli su do doline, tamo do, do podnožja Uhuda i Muhammed s.a.v. je predlagao da se neprijatelj dočeka u medinskim sokacima, ulicama. To daje veliku prednost. Mogu učestvovati i muškarci, i žene, i djeca, tako dalje. Međutim, mladi i nadobudni ashabi, to su mladići koji nisu učestvovali u bedru, rekli su poslaniče, pa istina je na našoj strani, pa mi smo pobidili na bedru, idemo i u susret, zar se ti bojiš pod navodnicima? I onda je poslanik, kada je vidio da on su, da se pokrenula masa, je to stavio oklop na sebe, izašao, onda ima bilo žao da mi ipak ostanemo jel, u, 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 u gradu, onda je poslanik rekao, ne priliči poslaniku kad stavi oklop na sebe da se vraća. Nema, za, jel, tako? Međutim, to je bio jedan od faktora da su muslimani izgubili, doživjeli poraz ovaj, na uhudu, kao i faktor kada su strijelci napustili ovaj, ono brdo strijelaca. A zašto su napustili? Onaj, oni su poželjeli dunjaluk i materijalno, izašli su iz ravnoteže jer su prekršili onaj narod poslanika, nisu više bili pokorni poslaniku i onda kao posljedica toga, jel, zbog te neposlušnosti Allahu i poslaniku, odnosno stavljanja uh, stvari na pravo mjesto, u Nevr fedija. govorio da je to Allahu emr, da je to Allahu zakon, onda imamo pojavu takvih ekstremnih elemenata među nama muslimanima, od kojih mi muslimani zapravo imamo najviše štete. Da, jer pretvaramo našu lijepu vjeru u prokrustovu postelju. Dakle... U određeni bauk. Da. Znači da se ljudi boje, čim da spomen islam, musliman, kur'an, ezan i tako dalje, Naravno, postoji i druga strana priče da je u ljude urođeno taj strah od nepoznatog i tako dalje. No, to je druga tema o predrasudama i zbog neznanja i tako dalje. Znači, ovdje je samo da zaključimo, znači, uvijek u svakom trenutku, u momentu potrebna ta mjera, jel tako, ovaj, pa u ibadetima. Da. E, ne Nevrije se, Fendija. skoro da ne postoji šerijetski propis koji ne nudi određene variacije kada je u pogledu njegova primjena, a koji uvažava specifične okolnosti u kojima se nalazi onaj koji taj ibadet ili propis treba izvršiti. Možemo li zapravo iz tog jednog općeg šerijatskog pristupa crpiti inspiraciju za našu umjerenost ili prilagodivost u vjeri? Dobro ste to primijetili. Zaista, barem osnovno vjerski obredi, E, poznata, me, poznata nam je njihova forma, e, u određenim situacijama e, mogu se e, drugačije obaviti ili e, može se prolongirati vrijeme njihovog izvršenja. Evo, e, ukoliko je osoba bolesna, nama, namaz može klanjati e, sjedeći e, ili ležeći. E, ukoliko je osoba na putu pa trpi e, određenu tegobu, e, Osoba skraćuje namaz ukoliko je osoba bolesna ili na bilo koji drugi način spriječena da posti, taj svoj post može nadoknaditi. Svaki vjerski obred, svaki badet ima propisanu formu. Forma je bitna, da kako ali iz ovoga vidimo da forma forma može biti promijenjena u određenim okolnostima znači da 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 nije konstanta ona je nego da evo može može biti promijenjena a još važnije što možemo vidjeti jeste da uzvišeni Allah privremeno dopuštajući da se forma zamijeni daje daje nam u stvari lekciju da je da je bitno ono što je suština, da, da je bitno da se čuva bogobojaznost, da se ne prekida ova veza, ova nit između uzvišnog Allaha kao stvoritelja i čovjeka kao, kao stvorenja. To je u stvari ono što je što je najbitnije. A Allah Đarušanhu svakako nas ne opterećuje preko naših mogućnosti. On uvažava naša stanja, naša, na, naše kompetencije, naše mogućnosti. I, i, i ne tjera čovjeka iznad njegovih limita. On nas u stvari najbolje i poznaje. Kako god je uzvišeni Allah obziran sprem naših stanja i mi bismo trebali biti obzirni sprem stanja drugih ljudi. Ako, ako je uzvišeni Allah, ona i koji oprašta, ko smo mi da kažnjavamo? Uh, ovdje bih se možda u ovom kontekstu nadovezao uh, na ovo što je Mirza Efendija započeo. Uh, danas postoje, uh, postoji tendencija, postoji fenomen primijetima određene osobe da uh, prihvate vjeru, hvala Bogu, uh, uzmu, uh, uzmu uh, ili stavi sebi u zadatak da uh, sve od vjere odmah počnu prakticirati. To je, to, je, to je pomalo rizičan poduhovat. Iako u konačnici osoba treba da praktikuje sve ono što je uzvišnji Allah naredio, ali potrebno je da, da postoji ta neka postupnost, evo, postupnost barem u izvršavanju onoga što nije striktni farz onaj kako bi se čovjek vremenom ojačao, kako bi kako bi stekao tu duhovnu snagu koja koja mu omogućava da on prti te neke tako da kažem dodatne obaveze, dodatne nafile. E, pored toga što zašto ovo kažem, zato što se čovjek može umoriti e, može mu dosaditi, može mu dojaditi i e, može to proizvesti da čovjek ostavi ono što što ne smije ostaviti, kao što je recimo namaz kao što je post i tako dalje. Znači potrebno je voditi računa da se ne preopteretimo. U isto vrijeme ne možemo mi zbog onog žara vjerskog kojeg u određenom trenutku ili u određenom periodu osjetimo očekivati da na isti način svako drugi to osjeća ili da na isti način svako drugi kojim mi želimo dobro i istim intenzitetom obavlja vjerske obaveze. Znači moramo imati razumijevanja i moramo znati da, da je pa evo Kur'an sukcesivno objavljivan poslaniku Muhammedu alejhi salamu i da su znači obaveze postepeno dolazile i da su uh, muslimani ih postepeno primali, usvajali, implementirali i tako dalje. Kako rekao, trebamo imati e, znači obzira sprem sebe, sprem svojih mogućnosti, sprem mogućnosti drugih, ali teško je, teško je e, očito e, ljudima da, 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 da to poštuju, jer uzvišnji Allah je milostiv, on kad oprosti, oprostio je. Mi ljudi kad saznamo za nečiju grešku, kad vidimo da je neko e, pogriješio, pa makar to je bilo i, i, i prije 20-30 godina, e, ne opraštamo ljudima te greške, podsjećamo ih Stavno. da, da su oni prije 20 ili 30 godina nešto učinili, ne dopuštamo čovjeku da se pridigne i kao da tim svojim spočitavanjem, podsjećanjem čovjeka da je prije davnog nekog vremena nešto učinio, kao da ga ponovo vraćamo u glib, kao da ga ponovo vraćamo u blato, a to nam nije dopušteno, to ne bismo smjeli činiti. Da. E, Izet Efendija, govoreći o umjerenosti u vjeri, volio bih da se kratko osvrnemo i na umjerenost ili uravnoteženost unutar vjeri. Apropo vašeg spominjanja večeri Kur'ana i popravljanja puta, možemo li reći da u stvari mnogi problemi koje kao zajednica vjernika imamo proizilaze iz neuravnoteženosti našeg odnosa prema važnosti određenih pojedinih aspekata naše vjeri? Vidite, vrlo zanimljivo je, vrlo, vrlo zanimljivo. I želim da usmjerim našu pažnju ka tom jednom hadisu koji je dosta, dosta poznat. Ja bih rekao, često ga citiramo, ali može biti da površno ili nikako ne razmišljamo o njegovoj poruci. Poslanik Muhammed, ali islam, rekao kome Allah Đelešanu želi dobro? ju Jufekihu. Mi to često prevodimo kao poduči ga vjerine. Da mu da razumije vjeru. Da razumije vjeru. Šta je fik? Fik je razumijevanje vjere. Da mu da razumije vjeru. Dakle, naš, taj problem od zanemarivanja do pretjerivanja je vrlo slojevit problem. Ja bih rekao da je pretjerivanje u suštini neznanje. To je neznanje. Ali nije ni slušanje onih koji znaju. Bog uzvišeni kaže da opomena koristi vjernicima, ali da bi se opomenuo trebaš fes elu ehle zikri in kuntum lata alemun treba da pitaš one koji znaju ono što vi ne znate. I da bi se tumačila naša vjera, treba početi od jednog aksioma. Aksiom je nešto o čemu se ne, ne, ne vodi diskusija. Bijelo dana istina. Dakle, istina je cijelina. Dakle, naša vjera je cijelina. Treba znati Kur'an u cijelini. Treba znati hadis, poruke u cijelini. Treba znati staviti tekst u kontekst i tako dalje. To je ozbiljan poduhvat je tumačiti vjeru. Ozbiljan poduhvat. I nama se sada događa da čovjek eto, odluči promijeniti svoj život i on isti dan, isti dan počne tumačiti vjeru. Isti dan on zna sve iz vjere. On isti dan nama koji smo koji već 40-50 godina pješačimo on i, ili trčimo taj maraton i nas već prestigu. A možda griješite? E, može biti, može biti da griješimo. I tako je meni došao jedan dječak koji je živio ekstremno griješno, da ne spominjem, ali, i počeo klanjati i fino, mislim. Što se ne bi obradovali, ili tako da se ljudi mijenjaju? To je divno. To je dobro za njih prije svega, ali dobro je za sve nas. Jer ako je djeto u komšiji odgojeno, pa to je super imen i ne moram ja zaključava šupu. Je tako? To je odlično. Trebamo se radovati tome. I nakon nekoliko dana tu po džami provedenih pita on mene šta mu ja preporučujem da čitao. On je očekivao da njemu kažem da on sad treba da čita Ibn Taymiyyuda. Ja sam njemu rekao sasvim, kako bih rekao, ubijeđeno da je tako. Rekao sam mu, vidi, naredni sedam godina samo Mihal od Najma Hadži Abdića. Italimul Islam pa Amumin A onda možda. kad to za sedam godina skuhaš, onda uzmi još Fikuli Badato Serdarevića i nemoj više nikad ništa čitati. On je mene pogledao ono, znate ono čudno. Ko sigurno rekao ovo je neki i otišao. Još je vreme, neko vrijeme dolazio, ne viđam ga, volio bi da je na na pravom putu, to bi bilo dobro. Hoću reći da ljudi iz neznanja, a može biti iz silne želje da postignu ono što su propustili, hoće da da to ufate odjednom. I recimo mi imamo problem u džematima, klanjane u prvom safu Man i Arabi to dođe, to prvo ne klanja sunete. Ne klanja sunete nikako. Jer. A onda kad se počne učiti kamet, ono se ispali dole iznad džamije da stigne u prvi saf jer ima nagrada prvog safa. Kad bi mi sad objašnjavali da nagrada prvog safa nije po mjestu klanjanja, već po vremenu dolaska u džamiju, Ej, ko bi te poslušao? Niko. Je li poslanik rekao da je ko je došao na džumu kad? Ja, od... Sahat prije, dva do sata prije. E sad ti si došao uči jezan hođa na mimberu, probijaš se u prvi saf. Možete i klanjati jarana ispred prvog safa, tebi je jaje. Jest, alžuri žuri ko na žuč da ide. E, baš tako. Prema tome, pretjerivanje je neznanje. Neznanje, zato što ljudi iz neznanja hoće da to, da to što, više, što više postignu. Ili da navedem sljedeći primjer. Dakle, koliko je to neznanje. Na primjer, na primjer. Dakle, svaka, kako se to kaže, svaka slučajnost... Sa, svaka sličnost. Sličnost, sličnost, sličnost je, jeste. Ovaj, ne, neki profesor, nastavnik fizike, matematike, nakon života, bez vjerskih sadržaja, bez džamije, bez, odluči to promijeniti i počne ići u džamiju. Krasno. Do, odlično. To je dobro i za djecu koju on podučava. Ali, onda onda bi to nadokladio uči Kur'an. Uči Kur'an. Svaki dan uči Kur'an. A na časove fizike ili matematike ide bez priprema. Šta je ovdje vjera? Šta je ovdje vjera? Je li njegovo učenje Kur'ana dobro dijelo? Ne, njegovo učenje Kur'ana nije dobro dijelo. Njemu Kur'an kaže vježbaj fiziku pripremi čas, pripremi čas da te upodučiš djecu, to je tvoj emanet, jer la imane li la emanete leo. Dakle, to je vrlo slojevit problem i to je cijelina. I dobro bi bilo da fes elu ehle zikri in kuntum la tale Pitajte one koji znaju ono što vi ne znate jer mnogo ne znate. Sve se slažim. Samo mi je žao, usudio bi se primijeti da ste malo nepravedno zapostavili Islam u islam Tuzlansko kadije Ređef Efendi je Ređep Efendije, mumin horičan. Nisam zapostavio talimul islam, izvinjavam se, nego je to previše. <laughs> Dovoljno je ovaj hađi abdić. Dobro, dobro. Mirza Efendija, opći društveni diskurs generalno nije usklađen sa islamskim principima, normama, idealima. Živjeti te principe, norme, ideale znači plivati uzvodno i znači prihvatiti telet bivanja drugačijim što ljudi nerado čini i događa se da oni koji odluče biti drugačiji, dakle za razgod ovo u čemu je Izet Efendija govorio, budu označeni kao ekstremisti. Da li je u stvari svako postupanje po šerijetu pretjerivanje u vjeri ili tu ima nekog neopravdanog popuštanja ponekad ne... u skladu sa društvenim trendovima? Ako je u skladu sa šarijatom, Kur'anom i sunnetom i stavljanjem na pravi način ajeta u kontekst ne bi uopće smjelo biti. Nažalost, to se događa kada vidimo mlade ljude, ali doista, Mi ne možemo da vjerujemo da mlad čovjek hoće da sačuva svoj moral, da klanja bešvakat, da posti Ramazan, da uči Kur'an, da uči Hivs. Većina ga počne sumničiti. Kaže, u ekstreme, goto još ako malo brade, pusti, ako se neće da rukuje sa djevojkama, ako neće u kafanu, onda počinju se roteni pitati jednoga, postove habija, ekstrem, mogući da. terorista i tako dalje. Ajmo biti realni da govorimo o tome što se događa u našim porodcama. Pogotovo ako babo ne klanja ili klanja samo džumu ili bajram i tako dalje. Ajmo dopustiti tako i djeci, ali ukazati na tu umjerenost da budu takva kao što jesu. Pa za nas trebaju nas radovati takvi momci i djevojke. Pa zato nije naš ideal, naš cilj da odgajamo moralnu omladinu, ali u ovom smislu što je Izet Fendija rekao odgovornu omladinu, da budu na vrijeme na fakultetu, da na vrijeme studiraju, polažu ispite, da su poslušni roditeljima, da su na hizmetu zajednici, da onaj su poslušni svojim imamima, tako dalje. Tako da ne osuđujemo te mlade ljude, ako su krenuli tim putem, nego da budemo sretni što imamo takve članove zajednice. Da. Ne vjeruje se, Fendija, umjerenost, dialog, prihvatanje drugačijeg, to su vrijednosti na kojima moderno društvo, globalno društvo insistira iz izuzetno ih cijeni. Evo, na samom kraju, možemo li na ovim vrijednostima umjerenosti i nepretjerivanja graditi neki novi imidž muslimanske zajednici? La i krahe din. U vjeru kaže se nema prisile. Ljudi su bića koja su, kojima je data slobodna volja za razliku drugih Allahovi stvorenja i ljudi na osnovu svog razuma i na osnovu slobodne volje prave izbore. Naravno da će ljudi biti odgovorni za, za svoje izbore, za, za, za odabir koji su napravili čak se ni vjernici ne slažu po pitanju je li određenih stvari u Kur'anu se kaže pokoravajte se Allahu pokoravajte se poslaniku je li poštujte predstavnike vaše i tako dalje slijedite predstavnike vaše ako se u nečemu ne budete razilazili vratite se Allahu i poslaniku znači ako ako između nas postoji nesporazum nas vjernika e, trebamo vidjeti šta o tome kaže uzvišeni Allah i onda je to odgovor na na naše razilaženje e, trebamo trebamo vidjeti šta o, o tome kaže Boži poslanik Muhammed aleyhi salam i e, onda je e, e, riječ Allahovog poslanika ono što je e, odgovor na na naše razilaženje e, Time bi se taj nesporazum trebao, trebao prevazići. Naravno, mi, mi ne dijelimo pokat kad isti svjetonazor sa onima koji nisu muslimani, ali svako ima pravo izbora. Uzvišeni Allah kaže da, da će na sudnjem danu on obavijestiti znači, o onome u čemu su se ljudi razilazili. Tamo je sudnji dan. Mi u stvari trebamo se poštovati, trebamo, trebamo davati prostora jedni drugima, poštovati tuđe izbore, ali ne, ne osuđivati ljude na način da ih mi, to nije naša ingerencija, to nije, naša, to nije, na, to nije naše pravo da mi ljude, šaljemo u, u, u dženet ili džehenem. Znači, uzvišeni Allah je onaj koji sudi i on raspolaže svoju milošću. Treba poštovati izbore. Naravno, ovdje... Ovdje želim da jasno podvučem da da postoje određene stvari koje, koje kvare javni moral i mi se nijukom slučaju ne možemo pomiriti s tim i trebamo se boriti protiv onoga na, na, na bilo koji dopušten način, što, što kvari javni moral, da ne spominjemo konkretne slučajeve. Ali ono što je stvar ličnog izbora, što, što ne utiče na javni moral, onaj, treba ljudima prepustiti jer će svako odgovarati za, za svoja djela. Da. Izvite, Fendi, evo, zaključujemo dakle, u istom ovom tonu emisiju Umjereno, Lice kao omiljeno lice islama u javnosti. Kratko. Pa to je islam. Da. To je islam. Nama treba danas, ja ću to pokušati objasniti ovako, ponovo se vraćam na to, bejne zalike se bila. Nama treba, da me niko pogrešno ne razumije, figurativno zborim ovo prvo, nama treba smanjen ezan, ali i manje ljudi u kladionici. Jer razumijete što hoći da kaže? Sasvim. Dakle, nama treba manje ove festivalizacije vjere i ovog bildanja ne. mišića, mišića u Ramazanu kroz, kroz ne znam ja, različite ramazanske aktivnosti. Poslije Ramazana u društvu se nije desilo ništa, se nije promijenilo. Sve je ostalo isto. Zamislite vi da mi imamo s jedne strane te ljude koji se bore grčevito da dođu u prvi saf, koji, ne znam ja, na različite načine pretjeruju u vjeri, Naravno, to pretjerivanje je uvijek u ovom obrednom dijelu vjere. Neće oni pretjerivati Udreživost. ako treba uzeti tačke, izaći tamo na put, popraviti rupu na putu, tu i neće pretjerivati. Ne, slabo pretjeruju kad treba podijeliti i na Sergiju baciti. Tu nema pretjerivanja u vjeri, pretjerivanje je uglavnom ovo to, a, i tako dalje. S druge strane, mi imamo informaciju, tačnu informaciju iz Porezne uprave da je u 2022. godini milijarda i 700 miliona u federaciji, u federaciji žive dominantno, ko živi? Dominantno žive muslimani, uplaćeno milijarda i 700 miliona u kladionicu. Dakle, nama treba bejne zalike se bila, nama treba musliman koji vjeru živi, koji vjeru živi u svakodnevnici, tiho, fino, I mi nemamo nikakav problem s tim da trebamo biti mi nešto, kako to se kaže, umjereni, tolerantni. To je islam. Islam poštuje svakoga, uvažava svakoga, nikoga ne tjera da bude, da bude nešto što neće. Da je Allah htio svi bi ljudi na zemlji bili je iste vjere, jer tako Bog uzvišeni kaže, ali on je dao vam mevte velhajate li vekum ejuku mahsenu amela. Ali on je dama dao mevte dao da, da, i život i smrt da vidi ko će od nas bolje postupati. Postupati, postupati. Dijelo, život, svakodnevnica. Živimo vjeru i nećemo imati nikakvih pretjerivanja ni zanemarivanja. Da. Mirza Efendija, isto pitanje sa posebnim naglaskom na specifičnost evo ambijenta u kojem vi živite i djelujete svakodnevno. Da, to je neislamska sredina. A, naravno, mi pokušavamo kroz ovaj koncept umjerenosti na najljepši mogući način prikazati svoje islamske vrijednosti, pokazati našim susjedima, ne da islam nudi i da jest koncept ravnoteže u cijelome životu, u, u, u smislu, u kontekstu čovjeka između duha i tijela. Znači, ne zanemerujemo tijelo da bi napredovo duh i obratno između mojih ličnih i kolektivnih prava. Ja kao musliman nisam samo musliman u džami, u poroci, nego i u svom susjedstvu gdje su moji susjedi, prijatelji, nemuslimani. Ja upravo Islam na taj način pokazujem u praksi. Ovo oko čega se mi vrtimo znači ne samo obred, ne samo teorija, nego u smislu kad treba pomoći moj susjed, ne musliman, da na najljepši mogući način prikažem ljepotu i vrijednost islama, da moj prijatelj, komšija, susjed, ne musliman, poželi da bude musliman, a ne da ja namećem kroz ovo što smo rekli na neki da. ovaj način silom i tako dalje da. ovaj svoje vrijednosti. E, nadam se da će i ova večerašnja emisija pomoći da nađemo put između pretjerivanja i zanemarivanja i da nađemo put umjerenosti u vjeri i da nađemo put umjerenosti i uravnoteženosti unutar vjeri. Hvala vam što ste večeras bili sa nama. Hvala. Hvala vam. Hvala. Hvala. Poštovani slušalci i gledalci radio televizije BIR, nadamo se da ste uživali u prethodnim minutama jednako onoliko koliko smo mi uživali realizirajući još jednu emisiju Poruka vjeri je poruka dobra. Hvala vam što ste bili sa nama i ostanite uz program radio televizije BIR.